Tatar. Ahmetović. Sada Velkovski, ubacuje se Bekić, ovo može biti opasno. Bekić, šta će biti? Tatar pogađa, Sarajevo vodi 1-0. Benjamin Tatar je pogodio Jesenas na Koševu, evo i sada na Pecari u 59. minuti. Akcija koja je obećavala od samog početka, na kraju je Bekić ubacio, a Tatar stigao do svog 9. gola u ovoj sezoni. Gledamo još jednom, Velkovski ubacuje Bekić. Za kratko je to izbacio Luka Bilobrka. Na pravom mjestu bio Benjamin Tatar. Prvi udarac u okvir gola i lopta završava u mreži. Eto, prije samo 2 minute ima